60. minuti Čelik kreće vrlo ofanzivno, obećavajući napad. Merajić je... Četiri minute kasnije, Kuadio, koji je bio nekako najagilniji na otvaranju, šutira neprecizno. U 18. minuti... Kuadio je ponovo opasan, ovaj put je bio i bliži pogotku. A onda u... Visoka lopta bila, ali stiže do Šabanovića. Šabanović opet za Kuadija iz prve. Evo prilike! Prelijepa akcija Čelika i prvi pogodak u novoj sezoni za zeničkog premijer ligaša. Mislim da je Čelik zaslužio gol u sezoni za crno-crvene. 27. minut, asistencija na kraju za Kuadija. Stojanović, evo prilike za Čelik, Kuadio protiv Šerbečića, Kuadio šutira! Prevario je svog čuvara Šerbečića i zaslužio defensivnu grešku, napravio Stojanović. Dosta zasluga ima i Kadrić, koji je tu klizao i proslijedio loptu do... U 52. minuti i Čeliku je poništen gol zbog ofsajda. U 75. minuti Vasić... Kuadio na drugoj strani izlazi u 100% šansu, ali brani Lučić. Hvala!
pružao u dresu Travnika. Evo, upravo Kuadija, velika prilika za Čelik, 1-0 vode Zeničani. Kakvo otvaranje, prvi minut. Ovu akciju, sjajna lopta Kuadija i onda izuzetna realizacija Mahmutovića. I da vidimo sada odgovor Plenića. Fenomenalno otvaranje Sutom. Dosta prostora. Znači, solo akciju Salčinović i dalje Salčinović traži Mahmutovića ponovo. Fino se zagradio Mahmutović onda prema Kuladiju. 2-0! 2-0 vodi Čelik u četvrtoj minuti. Kakvo otvaranje Zeničana. Mahmutović, Kuladio, igrači koji mogu stvoriti mnogo, mnogo problema svakoj obrani. Evo još jednom divna lopta Ajdina Mahmutovića, sve to pratio Kuadio, ali naravno treba dati priznanje na za ovaj prvi pas koji je poslao Salčinović na početku akcije. Evo, gledamo to, još jednom divan potez Salčinovića, onda se lijepo zagradio i Mahmutović do Kuadio.